Diskoteka Kis Brka Brčko, petak 24. avgust, Bajramsko druženje žena uz Hazreta. Odličan provodi druženje u svadbenom dijelu diskoteke Kis i bašti bazena u Brki. Petak večer, 24. avgust, Bajramsko druženje žena uz Hazreta i Slobodan ulaz. Šta ću sa tobom, mala, i mene si začarala, i druge si ostavljala, i strašu i ja.